Negde se ustalilo je kao praksa da gotovo svake sedmice u požeškom bioskopu budu emitovane bar po dve filmske projekcije, pa nema razloga da tako ne bude i ove nedelje. Nakon animiranog filma Nerazdvojeni, a nakon toga i veoma popularnog domaćeg trilera Izolacija sa Milošem Bikovićem u glavnoj ulozi za koji je vladalo prilično interesovanje Požežana, to su bili filmovi koji su obeležili početak novembra meseca, druge nedelje pretposlednjeg meseca u ovoj kalendarskoj godini naše sugrađane čekuju još dve filmske projekcije. U utorak 5. novembra, najpre od 18 časova, animirani film Dušica Eli, avantura ženskog duha Eli i njene potraga za sopstvenom porodicom, a nakon toga u 20 časova za one najhrabrije, horor Terrifier 3. Cena karte za projekciju 18 časova iznosi 300 dinara, dok je cena večernje projekcije 350 dinara. I do kraja meseca u planu su još 4 najnovija filmska ostvarenja, animirani filmovi Niko 3 i Vajana 2, dok starije naše sugrađane očekuju filmovi Gladiator 2 i film Crveni. Prve projekcije zakazane su za petak 15. novembar, a poslednje dve u ovom mesecu za četvrtak 28. novembar. Iz Sportsko-kulturnog centra podsjećaju sugrađane da ljubitelji pozorišne umetnosti u ovom mesecu očekuju još dve pozorišne predstave. U utorak 12. novembra u goste dolazi Neša Bridži sa svojom stand-up komedijom Muško-ženski svet, a nakon toga 29. novembra predstava Zvezdara teatra. U pitanju je pozorišni komad Kuća u kome naslovne uloge igraju Branimir Brstina, Nebojša Ilić i Ivana Zečević.